U Skupštini opštine Pale usvojen je rebalans budžeta za ovu godinu i izvještaj o izvršenju opštinskog budžeta za prvih šest mjeseci ove godine. Budžet je za prvih šest mjeseci ove godine ostvaren u iznosu od oko 50% od planiranog, što je prema ocjeni načelnika opštine Boška Jugovića očekivan procenat izvršenja budžeta. I nismo očekivali više, obzirom da u drugom dijelu se uvijek ide u veći procenat i sada tek očekujemo, pogotovo nakon usvajanja rebalansa, i mogu da izrazim zadovoljstvo što je usvojen rebalans i to sa nekih par miliona više u odnosu na prijedlog. Zašto? Zato što smo tretirali tu prije svega kupovinu zemljišta i određena sredstva od vlade Republike Srpske za sanaciju malog doma, i to je ono što smo morali da uvrstimo u taj rebalans i smatramo da ćemo moći to da realizujemo do kraja godine, prije svega da nakon evo ove skupštine stvorimo uslove za isplatu zemljišta za izgradnju pomoćnog terena fudbalskog kluba Romanija, i to će sigurno mnogo pomoći sportu. I tu su određene aktivnosti koje su rađene nakon prvog polugodišta, a treba ih uvrstiti u rebalans. Koristim priliku da se zahvalim prije svega odbornicima na kvalitetnom radu i na razumijevanju svega ovoga što je neophodno za lokalnu zajednicu, pogotovo u ovakvom aktuelnom društveno-političkom trenutku. Ne smijemo zaboraviti da ovo nije moment kada treba mi na lokalu da imamo određena previranja, pogotovo kada se radi o infrastrukturnim objektima, objektima značaja za lokalnu zajednicu. Tu su i kupovina udžbenika za sve đake od 5. do 9. razreda, i tu su sve stvari koje nisu bile tretirane u budžetu u toku redovne izrade budžeta, nego su uvrštene u rebalansu, i neophodno je zakonski provesti proceduru da bismo stekli uslove da isplatimo svoje obaveze. Naravno, moram da naglasim da aktivnost infrastrukturne nastavljamo i posle izbora, znači pogotovo sada, evo ušli smo u izgradnju i ulice Njegoševe, i mnogo toga još će biti rađeno na području opštine Pale. Usvajanje rebalansa opštinskog budžeta komentarisao je i predsjednik Skupštine opštine Pale Damjan Škipina. Vidjeli ste da je usvojen jednoglasno povećanje u budžetu na ovih 20 miliona, svrstava opštinu Pale u jedan viši rang, i nadati se da i u narednoj godini da ćemo održati taj trend rasta koji već od 2016. ide nekom uzlaznom putanjom. U Skupštini opštine Pale donesena je i odluka o davanju saglasnosti za potpisivanje mandatnog pisma i obezbjeđivanje dugoročnog finansiranja projekta modernizacije sistema centralnog grijanja. Davanjem ove saglasnosti, navodi načelnik Jugović, praktično je vraćena Evropska banka za obnovu i razvoj u mogućnost da ponovo ponude kreditni aranžman za izgradnju toplane na Palama. To bi bilo jedna dobra financijska priča ako završimo, naravno, do njih i do nas. Dalje smo samo ovim davanjem ovoga pisma stvorili uslove da uđemo u nove pregovore. Konačnu saglasnost će na kraju ponovo dati Skupština opštine Pale kada se tačno definišu cifre, iznosi, kamatne stope i sve ostalo. Ali evo, stvorili smo mogućnost da na najbolji mogući način riješimo pitanje toplane. Vidjeli smo danas na izlaganju i da je energetska kriza u čitavom svijetu, da je teško nabaviti energent, i mi ćemo imati problema sa nabavkom energenta. To stanovnici opštine Pale treba da znaju i da se ponašaju maksimalno štedljivo kada je u pitanju grijanje energent. Ali evo, da se vratimo to mandatno pismo, ono će nam stvoriti uslove da opština Pale na najbolji mogući financijski način riješi pitanje izgradnje nove toplane i izmještanje postojeći. Dat je maksimalan okvir od 8 miliona eura, ali on podrazumijeva i grant koji može ići do 30 pa čak i više posto u tom iznosu, i on podrazumijeva i priznavanje dosadašnjeg učešća opštine Pale, a to je 2 miliona konvertibilnih maraka za izgradnju toplovoda koji će povezivati lokaciju stare, sadašnje toplane i nove, i plus učešće u projektovanju, nadzoru i svemu tome. Tako da mislimo da je to sasvim povoljan aranžman. U Skupštini opštine Pale analizirana je i informacija o projekcijama unapređenja javnih preduzeća i ustanova čiji je osnivač opština. Predsjednik Skupštine opštine Pale Damjan Škipina naveo je da je opštinsko rukovodstvo opredijeljeno da podrži rad ovih kolektiva.
kako bi njihov rad podigli na jedan viši nivo, kako bi doveli preduzeća najmanje na taj nivo da su samoodrživa. Mislim da je to vrlo bitno i da imamo prostora kao lokalna zajednica za tako nešto. Odbornici su najoštrije osudili i ocijenili neistinitim izjave Vuka Draškovića da je tokom rata granatama zapala ubijeno 1000 djece u Sarajevu i zbog toga ga proglasili nepoželjnom osobom na području opštine Pale, naveo je predsjednik Skupštine opštine Pale Damjan Škipina. Nakon izjava i pisanja medija ovih dana, danas na sjednici Skupštine opštine Pale, Skupština je usvojila zaključak kojim se najoštrije osuđuje izjava gospodina Draškovića, kojom se kroz niz neistina i izgovorenih loših stvari o Palama i na račun Srba, donijeli smo odluku da se najoštriji osudi takva jedna izjava i nastojanje potpirivanja određenih sukoba i mržnji na ovim prostorima i s tim u vezi Skupština opštine Pale je danas donijela odluku da se takva osoba proglasi nepoželjnom osobom na opštini Pale. Inicijativu da Vuk Drašković bude proglašen nepoželjnom osobom na području opštine Pale, Skupštine opštine Pale, uputio je Nedeljko Elek, predsjednik nadzornog odbora Olimpijskog centra Jahorina.